Odbornici Skupštine Zvornika usvojili su izvještaj o izvršenju budžeta od skoro 12 miliona maraka. Gradska vlast tvrdi da, uprkos novim kreditima, budžet nije prezadužen. Kreditno zaduženje lokalnih vlasti u Zvorniku izazvalo je najviše polemike na današnjoj sjednici lokalnog parlamenta. Gradska uprava Zvornik podizala je kredite, ali to, kaže Bojan Ivanović, zamjenik gradonačelnika Zvornika, nije dovelo do prezaduženja ove lokalne zajednice. Grad Zvornik nije previše kreditno zadužen, niti mi možemo se kreditno zadužiti bez saglasnosti Ministarstva financija koje prati kreditno zaduženje svih lokalnih zajednica. Zakonom je definisano koliko je to 18% u odnosu na izvorni prihod iz prethodne godine, tako da grad Zvornik nije kreditno prezadužen. Svoje obaveze uredno servisira, sve što se može provjeriti u Ministarstvu financija kao i kod banaka s kojima imamo sklopljene ugovore o kreditnim zaduženjima. Na lokalnoj sjednici razmatran je i šestomjesečni izvještaj o izvršenju budžeta grada Zvornik i on iznosi oko 11 miliona i 800 hiljada maraka. U strukturu budžetskih sredstava, pored poreskih i neporeskih prihoda, spadaju i grantovi, i transferi, i primici, i neiskorištena sredstva od kredita i obveznica. Kada to sve posmatramo, izvršenje budžeta je negdje oko 34%. Mi zadovoljni smo za ova prva dva kvartala, jer poreski prihod imaju izvršenje u skladu s planom. Dok odbornici Ujedinjene Srpske Zvornik imaju zamjerke na rad vladajuće koalicije u Zvorniku, lokalni SDS ih podržava. Tako je, ja sam više puta naglasio da smo mi konstruktivna opozicija. Vi morate da znate da su dvije velike krize bile kad je u pitanju korona virus. S obzirom na svu tu situaciju, ja sam lično očekivao da će gore stanje biti budžetu. Međutim, poreski prihodi su na nivou planirani, tako da moramo biti zadovoljni. Prosto na svu situaciju moramo biti zadovoljni. Zvornički odbornici usvojili su i odluku o ustupanju ambulanti na Branjevu na korištenje Domu zdravlja, a usvojena je i strategija razvoja socijalnog stanovanja u gradu.